Dobro večer. Pratite centralnu informativnu emisiju Radio Televizije Unsko-sanskog kantona. U fokusu dana bile su ove vijesti i teme. Rekonstruisana vlada Unsko-sanskog kantona. Novi premijer je Nijaz Hušić. U Briselu održan politički forum na visokom nivou između Bosne i Hercegovine i Evropske unije. Na lokalitetu privremenog migrantskog centra Lipa održana racija. Parlamentarna većina u Skupštini kantona, čiju su okosnicu činili SDA i NES, danas je i formalno završila. Novu većinu čine SDA koja ostaje u vlasti, zatim SDP, Narod i pravda te Pomak. Kako je danas održana vanredna sjednica Skupštine na kojoj je izvršena rekonstrukcija vlade Unsko-sanskog kantona. Izvršena je i promjena u rukovodstvu same Skupštine kantona. Jasmin Musić podnio je ostavku na mjestu predsjedavajućeg. Na tom mjestu imenovan je Zikrija Duraković. Kada je u pitanju rekonstrukcija vlade, novi premijer je Nijaz Hušić. Ko su novi ministri? Više u prilogu kolege Suade Begića. Na vanrednoj sjednici Skupštine Unsko-sanskog kantona, koja je održana u popodnevnim satima, izglasana je nova kantonalna izvršna vlast. Osim premijera Nijaza Hušića iz stranke Demokratske akcije, devet ministarstava popunit će kadrovi iz stranke Demokratske akcije, SDP-a i NIP-a. Stranka Demokratske akcije dobila je četiri ministarstva, Ministarstvo za pitanje boraca i ratnih vojnih invalida, na čije čelo izabran ministar Almir Tutić, Ministarstvo pravosuđa i uprave s ministrom Draganom Polimancem, Ministarstvo zdravstva, rada i socijalne politike na čelu sa ministricom Zeminom Kadić i Ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva koje će voditi Mehmet Čenanović. SDP-ovi kadrovi Adnan Habibija, Danko Jakšić i Denis Osmankić vodit će Ministarstvo unutrašnjih poslova, Ministarstvo financija i Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta, dok su Ministarstvo privrede i Ministarstvo građenja pripali Narodu i pravdi, odnosno ministrima Arminu Kardaševiću i Almiru Imširoviću. Pokret za modernu i aktivnu krajinu Pomak neće imati članova u izvršnoj vlasti. Argumentirano smo ukazivali na sve nedostatke funkcionisanja izvršne i zakonodavne vlasti i imali smo intenciju da se unutar struktura vlasti USK popravi pozicija SDA kao najjačeg kluba u Skupštini Unsko-sanskog kantona. Imali smo niz problema koji se multiplicirali u proteklim mjesecima i u namjeri da pokušamo spriječiti eskalaciju smo na vrijeme upozoravali, razgovarali i trudili se da neutraliziramo sve te probleme. Ono što je bila naša intencija je da SDA u skladu sa svojim kapacitetom koji je osnov funkcionisanja dosadašnje vlade kantona, imamo kvalitetnije učešće u vladi kantona, kvalitetnije učešće u donošenju odluka u našem najvećem preduzeću, u našoj najvećoj ustanovi i zaista smo uložili maksimum energije i napora da se u tim koalicionim odnosima zadržimo. S obzirom da u tome nismo uspjeli, bili smo prinuđeni reagirati na način da otvorimo razgovore sa strankama opozicije. Novu vladu podržala su i dva zastupnika NES-a u Skupštini kantona, Agan Bunić i Hajrudin Halilović. Kolega Halilović i ja smo već ranije upozoravali na određene probleme u funkcionisanju koalicije na području Unsko-sanskog kantona, Skupštine, neuvažavanja, nerada generalno vlade koja danas je evo predmet smjene. Cijenimo da u ovih protekli 9 mjeseci nije se dobro radilo i da smo imali određene probleme i sa partnerima unutar pojedinih klubova. Imali smo od manjih partnera, konkretno DF-a i Stranke za Bosnu i Hercegovinu, imali smo konstantne pritiske, ucjene. Moramo znati da ASDA i NES kao koalicija u Bosni i Hercegovini imamo dogovor i sporazum sa SDA koji su potpisali magistar Ogrešević i predsjednik Izetbegović. Poštujući tu odluku da ćemo biti u nastavku, dakle partneri, a počeli smo partnerskim odnosima, mi nastojimo da to održimo. Nova većina koju čini stranka Demokratske akcije, kadrovi Pomaka, trojke, odnosno bloka 4 i dva zastupnika NES-a, izabrali su novo rukovodstvo Skupštine. Novi predsjedavajući je Zikrija Duraković, kadar Pomaka. Novim preslagivanjem bez vlasti su ostali NES, DF i Stranka za Bosnu i Hercegovinu. Celokupna vlada Unsko-sanskog kantona u prethodnih 9 mjeseci je radila svoj posao. To nije
Niti jedan politički razlog ne postoji za smjenu današnje vlade. Ovdje su neki drugi motivi, neki drugi razlozi o kojima ćemo govoriti u narednom periodu. Stranka za Bosnu i Hercegovinu je zaista ponosna na sve svoje kadrove, na one koji su, do sada evo radili. Ističemo, pošto je danas izrešenje vlade, da je u Ministarstvu privrede ministrica Samra Mehić apsolutno napravila toliki iskorak da se, evo mi smo uvjereni da će malo ko tu u budućnosti moguće pratiti. Mi smo sretni i zadovoljni jer živimo u slobodnom demokratskom društvu i kao legalisti poštujemo, uvijek ćemo poštivati nove većine. Lako je rušiti vlast, ali jako je teško graditi. Mi smo u posljednjih 6 godina naučili i pokazali da znamo i graditi na čelu sa premijerom Mustafom Ružnićem. Ja ovom prilikom čestitam novoj vladi i nadam se da će oni isto nastaviti istim tempom i da će građani Unsko-sanskog kantona biti zadovoljni. Pred novom vladom Unsko-sanskog kantona puno je posla, a prioritet je usvajanje budžeta za narednu godinu. Gost dnevnika radiotelevizije Unsko-sanskog kantona je novo izabrani premijer Unsko-sanskog kantona Nijaz Hušić. Prije svega čestitke na imenovanju. Hvala vam, dobro večer vama i gledateljima vašeg dnevnika. Gospodine Hušiću, evo prije nego budemo govorili o samom programu vas kao premijera, ajde da trenutno kažemo nešto o samoj političkoj situaciji na području kantona, o trenutnoj rekonstrukciji. Evo danas se obratila i centrala stranke, predsjednik stranke koji je rekao da se baš i ne slaže sa ovim i da bi ovo moglo da bude i refleksije, da ima refleksije na državni nivo. Vi ste odlučili da ipak ovo dobar potez i da idete s tim. Dobro, ja prije svega moram reći da sam izabran u predstavnički dom federalnog parlamenta i da se iz Sarajeva vraćam na Unsko-sanski kanton. Ono što bi rekli iz udobnih sarajevskih fotelja, ja sam se odlučio vratiti jer vjerujem prije svega u ovaj projekat. Vjerovao sam dakle i prije nekih više od mjesec dana kada smo krenuli u razgovore sa našim već sada bivšim partnerima Narodnim evropskim savezom, gdje smo im ukazali na nekoliko problema u funkcioniranju ove vlade. Prije svega smo upozoravali na smanjen kapacitet našeg partnera i tražili smo, kroz gotovo mjesec dana razgovora smo iscrpno se uvjeravali da treba nešto napraviti kada je u pitanju vlada, da trebamo napraviti njenu rekonstrukciju. Govorili smo o tome, naravno, evo, nažalost, možda smo pogriješili u tome što nismo javnost detaljno upoznavali sa svim tim našim sastancima. Da smo upoznavali javnost, danas bi mnogima bilo jasno zašto se ovo desilo. Dakle, ovo nije nikakav ishitreni potez Stranke demokratske akcije, niti nas, rukovodstva kantonalnog odbora Stranke demokratske akcije. Mi smo zaista mukotrpno radili na tome da promijenimo određene odnose uslijed toga što je došlo do određenih promjena u samoj parlamentarnoj većini, izlaska, istupanja određenih zastupnika, prije svega iz Narodnog evropskog saveza. Mi tu nismo imali dovoljno sluha. Dakle, s te strane mi smo čak što više, ja mogu slobodno reći, da ja kao neko ko se više od 20 godina bavi politikom smo na neki način osjetili jednu dozu drskosti prije svega naših partnera koji nisu sa ozbiljnošću shvatali ono što smo im mi govorili. Mi smo kroz cijeli taj proces upozoravali i ovo što ste rekli naše rukovodstvo u Sarajevu. Istrpno smo razgovarali s njima o svemu ovome, već duži vremenski period. I tekako dobro razumijemo, prije svega ja u ovom predstavničkom domu sam proveo skoro godinu dana, i tekako dobro razumijemo i ovu državnu politiku i zaštitu naših državnih interesa, državne politike, mi to vrlo dobro razumijemo. Ali kad su u pitanju građani Unsko-sanskog kantona, mi smo ovdje birali da između ostalih stvari podršku koju smo dobili ovdje na kantonu, da na neki način valoriziramo kroz jednu sasvim novu vladu i kao Stranka demokratske akcije mi smo se odlučili stati na čelo ove vlade i čelo ovog kantona. Ja lično, evo, kao neko ko je proveo 12 godina prije svega u skupštinskim klupama i kao predsjedavajući, se ne bojim nimalo ovog izazova. Naravno, evo, i ova vlada koja je radila na čelu sa Mustafom Ružnićem, s njim smo imali najmanje problema. Dakle, ovdje su zakazali prije svega, možda uslovno rečeno, ili lideri prije svega u Narodnom evropskom savezu koji nisu ozbiljno shvaćali naše intencije da ovdje napravimo jedne određene iskorake, da se naprave određeni ustupci i mi smo došli u jednu situaciju u kojoj smo imali snažan pritisak unutar kantonalnog odbora Stranke demokratske akcije da do određenih promjena mora doći. Stranke demokratske akcije, podsjetit ću vas, pobjednik prošlogodišnjih izbora, mi smo poštujući dogovore i sa viših nivoa ustupili i premijersku poziciju Narodnom evropskom savezu, napravili smo bezbroj ustupaka u jednom zajedničkom projektu. Pričalo se o tome da su oni u tom projektu zbog države.
Mi smo tu zbog države, Stranke demokratske akcije je dokazana više od 30 godina na tom putu. Vidjet ćemo kako će se Narodni evropski savez ponašati u narodnom periodu na višim nivoima, jer oni su naravno tu, evo, prije svega zbog države Bosne i Hercegovine, sa nama u svemu ovome. Govorili ste i danas u vašem obraćanju na sjednici Skupštine vanrednoj o vašim razlozima. Evo, niste dobili određene stvari kada je NES u pitanju. Mi smo tražili ovo, dakle, mi smo danas imenovali potpuno novu vladu Unsko-sanskog kantona, nismo napravili njenu rekonstrukciju. Mi smo tražili rekonstrukciju i tražili smo određene ustupke da na neki način napravimo i kod sebe u Stranci demokratske akcije jedan određeni komfor, da možemo normalno razgovarati o svim temama. Međutim, mi smo tu vrlo često nailazili na jedan otpor kada smo htjeli otvoriti određene teme, prije svega od lidera NES-a. Tu smo nailazili na jedan određeni otpor. Možda je bilo tu više želje već sada bivšeg premijera Mustafe Ružnića da se otvore neka pitanja. Međutim, ne znam, mislim da je on imao određene opstrukcije u vlastitoj stranci oko svega ovoga i mi smo željeli otvoriti neka vrlo važna pitanja za Unsko-sanski kanton. Nismo to uspjeli, onda smo se na kraju odlučili za jedan ovakav potez. Funkciju premijera preuzimate u poprilično osjetljivom periodu. U ovaj period kada se dogovara budžet, možemo li njegov nacrt očekivati evo do kraja godine? Mi ćemo učiniti sve, ja prije svega kao evo, premijer Unsko-sanskog kantona, ćemo sutra ući u prostorije vlade, napravit ćemo primopredaju sa bivšim premijerom, mi smo to već dogovorili. Upoznat ćemo se sa stanjem, potpunim stanjem, dakle prije svega i kad je u pitanju funkcioniranje svih resora i ministarstava. Ja sam nešto već iznio u tom svom ekspozeu, ono što sam uspio za jedan vrlo kratak period skenirati na čemu bi trebalo se fokusirati. Jedan od glavnih fokusa, naravno, u mjesecu, decembru je i budžet Unsko-sanskog kantona. Razgovarat ću i sa bivšim sada već premijerom na tu temu. Sagledat ćemo određeno stanje. Očekujem i određenu saradnju svih aktera na političkoj sceni kad je u pitanju Unsko-sanski kanton i vjerujem da ćemo vrlo brzo imati da li je to prijedlog, odmah prijedlog budžeta ili ćemo možda u ovom kratkom periodu morati ići možda čak i s odlukom o privremenom finansiranju. Vidjet ćemo, evo, razmotrit ćemo najbolju opciju i vidjet ćemo i morat ćemo pratiti određene pokazatelje sa viših nivoa vlasti jer očekujemo između ostalih stvari, obzirom da smo ovdje vrlo javno i transparentno ušli i u ovaj koalicione partnerske odnose sa našim partnerima koji trenutno drže federalnu vladu. Određene stvari, ja vjerujem da za ovaj kanton očekujemo i sa tih nivoa i prema svim tim pokazateljima ćemo na kraju kreirati i naš kantonalni budžet. Iznijeli ste danas u vašem ekspozeu sve ono što planirate raditi. Šta će biti fokus vašeg djelovanja ukratko za dnevnik? Pa gledajte, ja sam za jedno vrlo kratko vrijeme detektirao određene probleme i to sam rekao u svom ekspozeu kada su u pitanju sva ministarstva u vladi Unsko-sanskog kantona. Međutim, generalno ja mislim da ovdje ćemo morati napraviti jedan pomeni jedan drugačiji pristup cjelokupnom funkcioniranju tog sistema. Možda je i, evo, već sada bivši premijer Mustafa Ružnić za ovih nekih 5 godina koliko je bio premijer, već se pomalo osjetila jedan zamor, jedan kliše po kojem se je radilo i mi ćemo pokušati dakle, napraviti jedan drugačiji okvir. Ću lično pokušati evo, napraviti jedan drugačiji pristup ovome svemu. Mislim da evo, nakon ovoliko godina bavljanja politikom, posebno mislim da evo, 12 godina u Skupštini kantona i kao predsjedavajući i kao zastupnik. Mislim da dobro poznajem prilike na Unsko-sanskom kantonu i da ću pokušati napraviti tu određene stvari, a javnost će naravno tome biti blagovremeno, što bi se reklo, obaviještena. Hvala vam za vaše izdvojeno vrijeme. Hvala vam. Poštovani gledalci, prije nego nastavimo sa informacijama i pričama sa područja kantona, idemo na kratko na državni nivo. Članovi kolegija i predstavnici klubova zastupnika i delegata oba doma državnog parlamenta učestvovali su danas u Briselu na drugom sastanku političkog foruma na visokom nivou između Evropske unije i Bosne i Hercegovine. Ovaj sastanak istaknuto je pokazuje da se zajedničkim i predanim radom nastavlja evropski put Bosne i Hercegovine, a ocijenjeno je da se uz pojačan napor mogu postići mnogo bolji rezultati. Evropski komesar za proširenje i susjedsku politiku Oliver Varhelyi ocijenio je da je nakon današnjeg skupa jasno da postoji isto razumijevanje smjera kojim se želi ići i onog što je potrebno činiti da bi se stiglo do zacrtanog cilja. Istovremeno uočljiva je želja da se rezultati postižu na svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini. Pozvao je izvršne vlasti da svaki trenutak koriste za ispunjenje prioritetnih zadataka koje je nužno ispuniti za otvaranje pregovaračkog procesa. Želim izraziti veliku zahvalnost.
Ja sam uvjerena, temeljem svega onoga što smo danas čuli, da kroz iskren dijalog, međusobno uvažavanje, poštovanje ustavnih nadležnosti, kroz sustav funkcioniranja mehanizma koordinacije, da ćemo u periodu koji je ispred nas napraviti nužno potrebne reforme i napredak za sve nas u Bosni i Hercegovini. Dnevnik nastavljamo aktivnostima kantonalnog boračkog fonda. Naime, u toku je realizacija kredita koje plasira kantonalni borački fond zbog usvajanja programa, zbog neusvajanja programa rada ove godine i ove ustanove na vrijeme, kasnilo se u potrebnim procedurama i dodjeli sredstava. Pri kraju je implementacija kreditne linije za korisnike sredstava od 5 do 40.000 maraka. Slijedi procedura utvrđivanja korisnika iz kategorije djeca pripadnika boračke populacije. Oko 50 zahtjeva za dodjelu bespovratnih sredstava uvaženo je od nadležne komisije fonda. Posljednjih godina fond izdvaja sredstva i po osnovu programa zapošljavanja ove kategorije. Kako saznajemo, raspisan je javni poziv za odabir poslovnog subjekta koji će provoditi edukaciju za 180 kandidata. Više u izjavi novo imenovanog ministra za boračka pitanja i bivšeg vršioca dužnosti direktora fonda. 6. bi trebalo da bude otvaranje ponuda, to je tenderske dokumentacije, i mislim da bi tu negdje se moglo izvršiti edukacije ljudi u IT sektoru i u sektoru vezan za izradu poslovnog plana, to jest edukaciju u biznisu, oko 180 kandidata koji ćemo prenijeti u iduću godinu, znači da ide metodologijom manje skupine, tako da ćemo polako raditi, bez obzira, bitno je samo da nam se javi neko od ovih kuća koje vrše edukaciju u ta dva sektora. Policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu u okviru operativne akcije Istok SWOT na području šireg lokaliteta privremenog prihvatnog centra Lipa u Bihaću danas su proveli raciju kojom je izvršeno privremeno ograničenje slobode kretanja unutar centra te pregled lica, stvari i prostorija u cilju pronalaska onih koji tu nelegalno borave, kao i pronalaska nelegalnog naoružanja, narkotika i drugih predmeta koji potiču iz krivičnih djela ili mogu poslužiti za ugrožavanje sigurnosti korisnika i uposlenika centra. Cilj akcije je i identifikacija organizatora krivičnih djela, organizovanje grupe ili udruženja za izvršenje krivičnog djela krijumčarenje migranata i krijumčarenje ljudi, kao i drugih krivičnih djela. Više u izjavi portparola Uprave policije Unsko-sanskog kantona. Pa jutro su ranim jutarnjim satima pet policijskih agencija je u sadejstvu izvršilo raciju, odnosno ograničavanje kretanja u samom prihvatnom kampu Lipa, kampu gdje se nalaze migranti, te je izvršila pretres prostorija koje oni koriste. U sadejstvu su radili Agencija za istrage i zaštitu Bosne i Hercegovine, granična policija Bosne i Hercegovine, Ministarstvo unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona, služba za poslove sa strancima i pripadnici Direkcije za koordinaciju policijskih tijela Bosne i Hercegovine. Ciljevi akcije su bili pretres, odnosno pronalazak, eventualni pronalazak narkotika, naoružanja, drugih predmeta pogodnih za nanošenje povreda. Pronalazak također određenih lica koja su interesantna ovim službama, koje su određene predmete koje istražujemo, a naravno i sva ona lica koja se mogu povezati i dovesti u vezu sa krivičnim djelima organiziranjem grupe za izvršenje krivičnog djela krijumčarenja lica, odnosno krijumčarenje osoba kao tako. Ja mogu u ovom trenutku potvrditi da je naših 70 pripadnika MUP-a Unsko-sanskog kantona učestvovalo u ovoj akciji. Pripadnici jedinice za policije za podršku i kriminalistička policija Unsko-sanskog kantona. O rezultatima same akcije na situacije trenutno ne mogu govoriti s obzirom da su pripadnici agencije za istragu i zaštitu nosioci aktivnosti i oni imaju sve one rezultate koji su postignuti. Međutim, ja mogu reći da u svakom slučaju da smo mi postigli rezultate samim tim što smo zajedno usređivali pet policijskih agencija, govorimo četiri agencije na nivou države i kantonalnog ministarstva unutrašnjih poslova, da je akcija izvršena uspješno, pa i jedan sa onog aspekta preventivnog djelovanja na same ova lica u pokretu, odnosno migrante koji se nalaze na našem području, da ipak
na neki način budu svjesni da će, iako borave na našem području, da ćemo u svakom slučaju kontrolisati situaciju i biti spremni da reagujemo na sve nezakonite radnje. Sud Bosne i Hercegovine donio je prvostepenu presudu kojom je bivši ministar odbrane Selmo Cikutić proglašen krivim te je osuđen na 3 godine zatvora zbog zloupotrebe položaja. Cikutića su teretili da je u periodu od 2009. do 2011. iskoristio službeni položaj i pogodovao firmi Scout iz Zagreba, koja je trebala otkupiti viškove naoružanja iz Bosne i Hercegovine, čime je oštetio državni budžet za 9,7 miliona maraka. Kako se navodi u optužnici koju je podiglo tužilaštvo Bosne i Hercegovine, Cikutić je protivno sporazumu o konačnom raspolaganju svim pravima i obavezama nad pokretnom imovinom iz 2008. godine i odlukama predsjedništva Bosne i Hercegovine donio i potpisao 2 odluke o odobravanju isporuke, odnosno zamjene roba, kao i 4 rješenja o isporici municije. Odbrana je najavila žalbu. U Unsko-sanskom kantonu je počela vakcinacija djevojčica protiv humanog papiloma virusa. U prvoj pošiljci Federalnog zavoda za javno zdravstvo u naš kanton stiglo je 75 vakcina i prema prvim informacijama iz domova zdravlja interes nije velik. Osim u Bihaću koji je utrošio svih 20 vakcina koje je imao na raspolaganju. Dok se čeka naredna isporuka, želimo podsjetiti javnost da upravo ova vakcina umanjuje rizik pojave raka grlića materice u kasnijoj dobi. Vakcina protiv HPV-a korak je naprijed ka očuvanju zdravlja djevojaka i žena u kasnijoj dobi. Po uzoru na zemlje modernog svijeta u Bosni i Hercegovini je počela vakcinacija 14-godišnjih djevojčica. U domu zdravlja Bihać utrošili su sve vakcine koje su imali na raspolaganju i zbog velikog interesa očekuju novu isporuku. Time se ne mogu pohvaliti ostali domovi zdravlja. Mi smo znači 7 vakcina dobili, od toga smo svega 2 iskoristili i imamo još 2 roditelja koja su pokazala zainteresiranost, jer vakcina će se javiti tokom ove nedelje. Međutim, moram da kažem da je to zaista, zaista malo. Vidjet ću sad sa razrednim starješinama, sa direktorima škola, da odimo po školama, ja i kolegica, i da otprilike da napravimo nekakva kraća predavanja vezano za HPV vakcinaciju. Slične aktivnosti najavljuju i ostali domovi zdravlja u kantonu u kojima je odziv roditelja na vakcinaciju djevojčica minimalan. Svoju kampanju priprema i Zavod za javno zdravstvo Unsko-sanskog kantona koji vrši nabavku ovih vakcina. Ljudi malo znaju o HPV vakcinama i općenito o HPV virusu, ali što se tiče grada Bihaća, mogu da kažem da je tu potražnja jako velika. I evo, odmah da obradujem sve one koji su zainteresirani, koji su na listi čekanja, da već sljedeću sedmicu dobijamo nove doze vakcina. A što se tiče ostalih općina, pa tu smo tek u fazi edukacije, educiranja roditelja, učenika. U Bosni i Hercegovini sedmično 3 žene umru od karcinoma grlića materice, čiji je uzrok upravo HPV. Po učestalosti ovo je 5. karcinom kod ženske populacije. Nabavkom vakcina Federalni zavod za javno zdravstvo želi u dogledno vrijeme smanjiti broj oboljelih od ove bolesti. Ovdje prvi put cijepimo protiv jednog praktičnog karcinoma. I to je jedan iskorak u našem zdravstvenom sustavu i vjerujemo da ćemo prezentiranjem pravih dokazanih podataka uspjeti ohrabriti ljude i motivirati da ulože u budućnost ne svoju nego svoje djece. Planirano je cijepljenje djevojčica 8. razreda osnovne škole. Naravno da su nam u fokusu primarno djevojčice koje će dugoročno najviše biti i oštećene samim karcinomom. Ali ukoliko postoji interes i za druge dobne skupine, a svakako prije stupanja u spolne odnose, onda se mogu javiti i drugi u nadležne zdravstvene ustanove.
Dostupna je četverovalentna vakcina Gardasil koja se već 10 godina koristi u zemljama Evropske unije i ostatku svijeta. Njena djelotvornost je visoka i rezultati se očekuju unutar 10 godina. Vakcina je besplatna i daje se u dvije doze unutar 6 mjeseci. Iz zavoda i domova zdravlja apeliraju na roditelje djevojčica da se jave na pedijatrijska odjeljenja domova zdravlja gdje će dobiti sve neophodne informacije. Danas se u svijetu obilježava Međunarodni dan volontera, a s ciljem promocije, informisanja i edukacije o aktivnostima i značaju volonterskog rada. Milioni ljudi širom svijeta provode dio svog slobodnog vremena u volontiranju i razvijanju socijalnih vještina koje se u savremenom svijetu često i zaboravljaju. Ovaj dan obilježen je i na području Unsko-sanskog kantona. Volonterski doprinos u svakoj životnoj sredini je od neprocjenjivog značaja. To se najbolje vidjelo proteklih godina tokom migrantske krize, kada je humanitarnim organizacijama zbog proširenja obima poslova bio neophodan veći broj volontera. Istovremeno brojni volonteri, naročito u osnovnim i srednjim školama, svakodnevno su uključeni u humanitarni rad. U ovoj organizaciji sam već oko 2 godine aktivni volonter i tu sam zapravo stekla dosta novih poznanstava prvenstveno i naučila sam da svi ljudi zaslužuju pomoć. Mene je inspirisalo da budem volonterka radi same te humanosti i poznanstava i zato što volim to da radim. Osim dobrovoljnog rada u humanitarne svrhe, u spektar volonterizma se ubrajaju i dobrovoljni poslovi radi sticanja znanja i iskustva. Tako su učenici gimnazije u želji za sticanjem iskustva i upoznavanjem radne sredine danas boravili u radioteleviziji. Ovdje sam povodom dana volonterizma, gdje je za cilj ove aktivnosti da se prikaže rad volontera na svim nivoima, kako u lokalnim zajednicama, tako i na državnom nivou. Vijeće učenika gimnazije Bihać jedno je od najaktivnijih vijeća na području našeg kantona i redovno sprovodi razne aktivnosti, a jedna od njih je upravo i obilježavanje Međunarodnog dana volontera. Prošle godine sam imala priliku volontirati i to je bilo jako lijepo iskustvo, te sam imala želju da nastavim, da i ove godine dođem u radio i televiziju i vidim kako to rade novinari. U gradskoj upravi danas je upriličen svečani prijem za volontere humanitarnih organizacija na kojem je gradonačelnik Bihaća istakao značaj volonterskog djelovanja u humanitarne svrhe. Mi pokušavamo zaista u posljednje vrijeme puno raditi na tome da uključujemo volontere u rad gradske uprave i dali smo mogućnost u nekoliko navrata da i učenici srednjih škola i studenti dolaze kod nas na praksu, odnosno da se malo upoznaju sa radom gradske uprave. S jedne strane, s druge strane pokušavamo i na neki način ali prvo radno iskustvo omogućiti studentima kroz volontiranje u gradskom organu uprave, pripravnički rad, sticanje prvog radnog iskustva i to je nešto svakako što želimo i u narednom periodu unaprijediti i poboljšati. Svečanom prijemu su, pored brojnih humanitarnih organizacija, prisustvovali i predstavnici Crvenog križa grada Bihaća. Značaj volonterizma i volontera u cjelokupnom radu svih nevladnih organizacija pa i Crvenog križa grada Bihaća je ogromna, posebno sa aspekta provođenja programskih aktivnosti koje Crveni križ grada Bihaća ima, to je po pitanju zdravstvenih djelatnosti, socijalnih službe traženja i djelovanja u slučaju vremenskih nepogoda i katastrofa. Trend volonterizma u Bosni i Hercegovini pa i u Unsko-sanskom kantonu sve više je popularan način u kojima pojedinci daju dobrovoljno vlastitim radom doprinos boljoj društvenoj i životnoj zajednici područja na kojem djeluju. Toliko u večerašnjem dnevniku, poštovani gledaoci i slušaoci. Hvala vam za pažnju i povjerenje.